Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak. Ovo su vijesti dana. Braća Vuksan i Vojin Marjanović ranjeni u pucnjavi kod ekonomske škole u Podgorici. Ranjeni van životne opasnosti, policija traga za počiniocem ovog krivičnog djela. Po jedan hitac pogodio u predilu stopala braću, dok njihov otac nije povrijeđen. Nastavljena potraga za još dvije osobe koje su stradale u nesreći koja se u nedjelju dogodila na Skadarskom jezeru. Kako su saopštili iz regionalnog ronilačkog centra, uslovi za potragu su izuzetno loši. U veliki problemi jer se pretraživanje dna može vršiti samo pipanje. 6 osoba do sada je preminulo, a nešto preko 200 oboljelo od gripa, kazali za našu televiziju iz Instituta za javno zdravlje. Broj oboljelih veći od epidemijskog praga. Virus infekcije gripa dokazan je kod 236 slučajeva virus tipa A, a kod jednog slučaja virus tipa B. Predsjednik radne grupe za izmjenu izbornog zakonodavstva Branimir Gvozdenović narednih dana uputit će poziv svim predstavnicima partija koje učestvuju u radu radne grupe kako bi dogovorili dalji rad tog skupštinskog tijela. Iz vladajuće koalicije spremni da razgovaraju o više tema koje se tiču izbornog zakonodavstva i svih drugih tema koje se direktno tiču izmjene zakona koji su vezani za izborno zakonodavstvo. Brod za 3D geofizičko istraživanje crnogorskog podmorja Ramform Titan uplovio u naše teritorijalne vode, potvrđeno novo EM iz Uprave za ugljovodonike. Istraživanje počinje 10. februara. Sjutra pretežno sunčano do 17 stepeni. Braća Vuksan i Vojin Marjanović ranjeni su u pucnjavi koja se danas dogodila u ulici Kralja Nikole kod ekonomske škole u Podgorici, saopšteno iz uprave policije. Ranjeni se nalaze van životne opasnosti. Lice za koje se sumnja da je počinilo ovo krivično djelo identifikovano i policija intenzivno traga za njim. U pucnjavi koja se dogodila u ulici Kralja Nikole dvije osobe su ranjene. Mjesto pucnjave nalazi se u blizini ekonomske škole Mirko Vešović. Prema našim saznanjima policija traga za počiniocem čiji identitet je poznat policiji. Policija intenzivno traga za Đorđem Markovićem kojeg sumnjiče da je pucao u braću Marjanović. Sumnja se da je ovo lice čiji identitet policiji poznat danas oko 13:30 u ulici Kralja Nikole ispred hotela New Star iz vatrenog oružja ispalilo hicu u pravcu braće VM i VM i njihovog oca MM. Po jedan hitac pogodio u predjelu stopala braću dok njihov otac nije povrijeđen. Nakon izvršenja krivičnog djela ovo lice je pobjeglo sa mjesta događaja. Braća Marjanović su nakon pucnjave prevezena u urgentni centar. Da je njihovo stanje stabilno te da su van životne opasnosti, potvrdio je za Novo M direktor urgentnog centra Nermin Abdić. U pitanju su kod jednog povrijeđenog pacijenta ustrelna povreda desnog stopala, a kod drugog se radi o prostranoj povredi desnog stopala sa prelomom navikularne kosti. Sumnja se da je motiv ovog krivičnog djela navodno svađa koju su imali Marković i braća Marjanović. Naime, upotrebi vatrenog oružja prethodila je svađa koja se neposredno prije toga dogodila u hotelu New Star između lica koje se sumnjiči za ovo krivično djelo i jednog od braće, VM. Tokom svađe to lice sumnja se zadali udarac VM u predjelu glave i zatim otišlo iz hotela da bi se ubrzo potom vratilo i počelo da puca u pravcu braće VM i VM i njihovog oca MM koji je u međuvremenu došao ispred hotela. Nemili događaj komentarisali su i građani koji su se u momentu pucnjave našli u blizini. Sve se to događa na ulicu, sve je to na očigled, djece, škola, mi prolaznici, strašno, ružno, odvratno. Samo smo prošli, vidjeli narod i miliciju, pitali jednoga, on reče pucnjava kao svaki dan. Pa iskreno da vam kažem, ovo je stvarno užasno, ja sam ne znam zbog čega se sve ovo dešava. Ovo je zlo u narodu ušlo, eto, to je to. Podsjetimo, u nedjelju 3. februara u Podgorici je u eksploziji automobila nastradao Nikola Ćupić, a veče kasnije su na starom aerodromu ranjene dvije mlađe osobe, također nakon svađe. Nesreća na Cijevni. Ronioci regionalnog ronilačkog centra traže ženu koja je nestala. Dojavu u vezi sa ovim nesrećnim slučajem dobili su jutros, kazao je direktor ronilačkog centra Vesko Mijajlović. Vjerovatno će jedan ronilački tim tamo da zaroni da vidi da li
može nešto uraditi ako je zaista jedno tijelo, jedna osoba nestala i ako se utvrdi da je u Cijevni, jer Cijevna je poznata kao jedna od najopasnijih rijeka kad je u pitanju ronjenje u Cijevni, jer imali smo dosta iskustva sa njom. Nastavljena je potraga za još dvije osobe koje su stradale u nesreći koja se u nedjelju dogodila na Skadarskom jezeru kada su poginule četiri osobe. Kako su saopštili iz regionalnog ronilačkog centra, uslovi za potragu su izuzetno loši. Monah u Goranu Kimpanovu, koji je upravljao čamcem na kojem se nalazilo osam osoba, određen je pritvor do 30 dana. Treći je dan od kada ronioci pretražuju teren u potrazi za tijelima nastradalih. Juče negdje oko podne pronađeno je tijelo djevojčice, a za tijelima Ratka Kumburovića i Darka Vujoševića i dalje se traga. Ovo je treći dan ronjenja, pretrage rijeke. To je još jedan težak dan za ronioce, još jedan izazov. Tu su veliki problemi jer se pretraživanje dna može vršiti samo pipanjem. Dodatne probleme ronijecima predstavlja i brza struja koja ih remeti u pretrazi. Tako da oni ne znaju kad će ih baciti ispod nekog korijena, na neke grane, na neku olupinu ili tako nešto. I desilo nam se već nekoliko smo odijela pocijepali, tako da su to za nas veliki problemi jer kad se pocijepa odijelo onda voda uđe u odijelo i onda ronijeci imaju problema. Međutim, imamo veoma iskusne ronijoce, ronijoci koji su trenirani dobro. I danas 9 ronilaca učestvuju u pretrazi terena. Tim čine 4 ronioca, pretraga traje od 2 do 3 sata. Iako rade u otežanim uslovima, odustajanja kažu nema. Nećemo odustati, kao i uvijek do sada mi smo stalno na zadatku i spremni smo, imamo volju i opremljeni smo da pomognemo ljudima. Kad im drugi ne mogu pomoći, onda smo mi tu, moramo to uraditi. Zbog tragedije koja se desila na Skadarskom jezeru, uhapšen je monah manastira Vranjina Goran Kimpanov, koji je tog kobnog dana upravljao čamcem. Monahu je određen pritvor do 30 dana, a na teret mu se stavlja krivično djelo protiv opšte sigurnosti i izazivanja opasnosti. 6 osoba do sada je preminulo, a nešto preko 200 oboljelo od gripa, kazali su za našu televiziju iz Instituta za javno zdravlje. Broj oboljelih je, kažu, veći od epidemijskog praga u Crnoj Gori. U razgovoru za Novu M, dr. Marijan Bakić savjetuje građani kako da preduprijede ovaj virus. Detalje nam prenosi Iva Perović. 66-godišnji muškarac koji je preminuo prošle sedmice od posljedica gripa tipa A, šesta je žrtva ovog virusa. U razgovoru za Novu M iz Instituta za javno zdravlje kažu i da je broj oboljelih iznad epidemijskog praga. U periodu od 28. januara do 3. februara registrovane su 822 osobe na lik simptomima gripa, kazao je za Novu M doktor Instituta za javno zdravlje Marijan Bakić. Ukupno broj laboratorijskih potvrđenih slučajeva od početka godine je 237 oboljelih osoba. Od ovog broja 237 laboratorijskim putem virus infekcije gripa dokazan je kod 236 slučajeva virus tipa A, a kod jednog slučaja virus tipa B. Grip je, kako kaže Bakić, akutno virusno oboljenje koje napada respiratorni trakt, praćeno febrilnošću, malaksalošću, mijalgijama, bolovima u zlobovima i mišićima, bolovima u grlu, gubitkom apetita. Inkubacija traje od 1 do 3 dana, zaraznost je od 3 do 5 dana, a ta zaraznost kod mlađih, odnosno kod djece, možda potraje do 7 dana. Bakić napominje da je pored opštih preventivnih mjera, kao što su između ostalog provjetravanje prostorija te izbjegavanje kontakta sa oboljelima, vakcinacija veoma bitna kao jedna od mjera prevencije. Osobe koje imaju slabi imunološki sistem podložnije su gripu. Apelujem na osobe da se vakcinišu. Trebali bi da se vakcinišu sve osobe sa hroničnim oboljenjima respiratornog trakta, oboljenjima hroničnim kardiovaskularnog trakta i bubrega, osobe koje imaju oslabljen imunološki odgovor, tu spadaju osobe koje su oboljele od HIV-a, osobe koje žive u kolektivnom smještaju također je veoma važno da se vakcinišu. Bakić kaže da se nalazimo u uzlaznoj fazi epidemije te da ćemo u narednim sedmicama dostići pik, odnosno najveći broj oboljelih, nakon čega bi trebalo postepeno da opada broj oboljelih od gripa. Podsjetimo, u Srbiji je trenutno 29 osoba hospitalizovano, dok je u Hrvatskoj hospitalizovano 80 osoba zbog posljedica gripa. U
U nastavku dnevnika ostale teme, predsjednik radne grupe za izmjenu izbornog zakonodavstva, Branimir Gvozdenović, narednih dana će uputiti poziv svim predstavnicima partija koje učestvuju u radu radne grupe kako bi se sastali i dogovorili dalji rad tog skupštinskog tijela. Iz vladajuće koalicije kažu da su spremni da pričaju o svim temama. Narednih dana znaće se sudbina Skupštinskog odbora za izmjenu izbornog zakonodavstva. Na zajednički sastanak će ubrzo, ako svi prihvate, sjesti predstavnici partija koje učestvuju u radu tog skupštinskog tijela. Potpredsjednik Skupštine Gvozdenović kao predsjednik radne grupe za izmjenu izbornog zakonodavstva će uputiti poziv svim opozicionim predstavnicima vlasti, subjektima, poziv da učestvuju u sazivanju sjednice. Upravo će taj sastanak biti prilika da se vidi ko je spreman za dalji rad odbora. U najjačoj partiji spremni su da razgovaraju o svim temama. Želimo saopštiti svoj stav da smo mi u Demokratskoj partiji socijalista i kažem u odboru za reformu izbornog i drugog zakonodavstva spremni da sazovemo sjednicu u okviru koje bi se raspravljalo o temama koje se tiču izbornog zakonodavstva i svih drugih tema koje se direktno tiču izmjene zakona koji su vezani za izborno zakonodavstvo. Svakako da smo uvijek raspoloženi i uvijek spremni za bilo kakav vid razgovora i rada unutar odbora za izmjene izbornog i drugog zakonodavstva. Treba da sjednemo. Treba da se dogovaramo. Mislim da je najbolji put ovaj kroz rad radne grupe. Posljednja sjednica odbora održana je krajem novembra. Koalicioni partneri najjače partije DPS-a su spremni za nastavak rada. Ne treba da se utrkujemo sa vremenom, nego treba da radimo na tome da dobijemo kvalitetan zakonski okvir koji će dati najbolji odgovor na potencijalne izazove u sljedećim izborima. Definitivno je da što prije treba zasukati rukave. Naš je stav da svakako možemo postići ono što je izgubljeno, ali isključivo u slučaju da budemo vrlo posvećeni onome što radimo i da se vrlo aktivno zalažemo za ono što trebaju biti krajnji ishodi odbora za izmjene izbornog i drugog zakonodavstva. Sjednica odbora za dalju reformu izbornog i drugog zakonodavstva nije održana više od 2 mjeseca, ali kako je kazao predsjednik odbora Branimir Gvozdenović, radne grupe tog tijela neprekidno rade. Uprkos brojnim pozivima, predstavnici opozicije odbijali su učešće u radu odbora i nastavljaju praksu i sa evropskih adresa negativno ocijenjenog bojkota institucija. Poslanik SDP-a Raško Konjević ranije je zatražio preko medija sazivanje sjednice odbora povodom afere Atlas, a nije kako mu je imputirano iz odbora obavijestio kolege iz Skupštine. Šef odbora Branimir Gvozdenović je potom poručio Konjeviću da je prije nego što obavijesti medije trebalo da obavijesti nadležno tijelo. Fond za zaštitu depozita isplatio je deponentima Invest banke Montenegro u stečaju nešto preko 11 miliona i 900 hiljada eura, saopšteno je našoj televiziji iz fonda. Do kraja sedmice očekuju, kako kažu, da se jave i nerezidenti. Više detalja ima Ivana Popović. Deponentima Invest banke Montenegro u stečaju isplaćeno je do sada 54% ukupne obaveze, odnosno 11 miliona 975 hiljada eura, saopštio je za televiziju Nova N direktor Fonda za zaštitu depozita Predrag Marković. Poručuje da Societe General NLB i Hipotekar, na kojima se vršila isplata, posao obavljaju profesionalno, te da nije bilo nikakvih problema. Ukupne obaveze za 22 miliona i 333 hiljade isplatili smo 54%. Javilo se do sada 507 deponenata. Imamo dosta mailova deponenata naših građana koji žive u inostranstvu i koji se interesuju da li moraju odmah doći da podignu depozit. Marković ističe da se sada očekuju nerezidenti te da je u toku procedura obrade njihove dokumentacije neophodne za isplatu. Ja mislim da ćemo tokom ove nedelje i taj dio deponenata isplatiti. Tako da očekujem da negdje do sredine iduće nedelje mi dođemo na nekih 65-6%, a onda ćemo na ostali dio čekati zavisno od toga kad se deponenti jave. Podsjetimo, Savjet Centralne banke odlučio početkom januara da oduzme dozvolu za rad Invest banci Montenegro i pokrene stečaj, dok je za Atlas banku predložena dokapitalizacija vrijedna 22 miliona eura. Te dvije banke u vlasništvu su odbjeglo kontroverznog biznismena Duška Kneževića, koji je trenutno nedostupan crnogorskom pravosuđu, a kome je određen pritvor mjesec dana zbog sumnje da je bio na čelu kriminalne grupe koja se bavila pranjem novca, utajom poreza i ucjenama. Iznosi štete i malverzacije koje je napravio Knežević nelegalnim i neadekvatnim poslovanjem, kako je saopštio glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić, mjere se desetinama miliona eura.
Brod za 3D geofizičko istraživanje Crnogorskog podmorja zbog eventualne eksploatacije nafte i gasa Ramform Titan uplovio jutros u naše teritorijalne vode, potvrđeno je Novo M iz Uprave za ugljovodonike. Kako su objasnili, 3D geofizičko snimanje trebalo bi da počne 10. februara i trajaće 8 dana. Brod za 3D geofizičko istraživanje norveške kompanije PGS Ramform Titan stigao je u ranim jutarnjim časovima u crnogorske teritorijalne vode. On se, kako nam je kazala portparolka Uprave za ugljovodonike Jelena Savković, od oko 4 sata jutros nalazi u sidrištu Luke Bar, udaljeno oko jednu milju od crnogorske obale. Osim broda Ramform Titan, u crnogorske vode stigla su i dva pomoćna broda, Sanko Sea i Thor Freya. Ono što je za očekivati, ukoliko to naravno vremenske prilike dozvole, jeste da od sutra pa do 10. februara traju pripremne radnje uoči konkretnog početka istraživanja, to jest 3D geofizičkog istraživanja. Priprema će, kako nam je kazala, obuhvatati spuštanje u vodu 14 streamera dužine po 7,5 km, kao i prateće opreme. Nakon toga slijedi finalno testiranje opreme kao uvod u početak geofizičkog istraživanja. Ono što se očekuje jeste da će 3D geofizičko istraživanje početi 10. februara i trajati 8 dana rada, naravno koliko to dozvole vremenski uslovi. Savković napominje da će sve mjere zaštite životne sredine i monitoringa parametara biti sprovedene u skladu sa smjernicama iz elaborata o procjeni utjecaja na životnu sredinu ovih aktivnosti koje je usvojila Agencija za zaštitu prirode i životne sredine. Crna Gora je posvećena regionalnoj saradnji i posebno ponosna na svoju dobrosusjedsku politiku, kazao je predsjednik parlamenta Ivan Brajović u Američkom senatu na okruglom stolu. Aktuelni izazovi u jugoistočnoj Evropi i borba protiv štetnog uticaja Rusije u regionu napominje da nemamo otvorenih pitanja koja značajnije mogu opteretiti te odnose. This was especially important for us. To nam je bilo posebno važno kako bismo učvrstili svoj suverenitet i teritorijalni integritet, a benefiti članstva u ekonomskom smislu već su vidljivi. Imajući u vidu ostvareni napredak, s pravom očekujemo da budemo prva naredna članica EU. Naš je interes da sve zemlje jugoistočne Evrope budu dio NATO-a i EU. Spremni smo svima koji to žele da prenesemo svoje iskustva i znanja. Evropa ne može biti potpuna i dovoljno jaka bez integracije Zapadnog Balkana. A Makedonija će postati 30. članica NATO-a nakon što su ambasadori 29 zemalja članica u prisustvu ministra spoljnih poslova Makedonije Nikole Dimitrova i generalnog sekretara NATO-a Jensa Stoltenberga potpisali i protokol o pristupanju te države Sjevernoatlantskom savezu. Makedonija će učestvovati na sastancima NATO-a bez prava glasa, a punopravna članica postaće kada svih 29 zemalja alijanse u parlamentima ratifikuju protokol. Where we started? Kada smo počeli, izgledalo je nemoguće. Zato želim sa vama da podijelim osjećaj zadovoljstva da smo uradili nešto ispravno i mislim da ćemo ubijediti protivnike da dođu na našu stranu kada vide rezultate. Mislim da ne postoji plemenitiji, temeljni posao za diplomatiju, ali u stvaranju prijatelja i saveznika između susjednih zemalja. A slijede vijesti sa međunarodne scene. Predsjednik SAD-a Donald Trump u svom govoru o stanju nacije u Kongresu pozvao je da se odbaci i politika osvete, otpora i odmazde i upozorio osnažene demokrate da bi smiješne partijske istrage mogle da štete američkoj privredi i usponu. Ovogodišnji govor o stanju nacije Trump je održao u kritičnom trenutku svog predsjedništva kada ga čeka još dvije godine vlasti koje će odlučiti da li će biti reizabran za drugi mandat ili će napustiti predsjedništvo poslije prvog. Američki predsjednik govorio o stanju nacije i obećao da će na granici sa Meksikom izgraditi zid koji je uzrok duboke stranačke podjele. U prošlosti većina ljudi u ovoj dvorani glasala je za zid, ali pravi zid nikada nije izgrađen. Ja ću ga izgraditi. On je zastupnike, republikance i demokrate pozvao da postignu kompromis oko pitanja imigracije, da odbace politiku osvete, otpora i odmazde. Zidovi djeluju i zidovi spašavaju živote. Stoga hajde da sarađujemo, da postignemo kompromis i sporazum koji će učiniti Ameriku sigurnom. Trump je istakao da Sjedinjene Države prolaze kroz ekonomsko čudo i da Amerika pobjeđuje svaki dan. Stanje naše nacije je snažno.
Trump je najavio i drugi sastanak sa sjevernokorejskim vođom Kim Jong-unom na samitu 27. i 28. februara u Vijetnamu. Da nisam izabran za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, mi bi sada bili u velikom ratu sa Sjevernom Korejom. Inače, mediji danas bruje o načinu na koji je nova predsjednica predstavničkog doma Nancy Pelosi aplaudirala Trumpu nakon što je završio govor. Ona je bila obučena u bijelo, kao i veliki broj demokratskih poslanica, koje su time obilježile 100. godišnicu ženskog prava glasa u Americi. Ponovo domaće teme. Klinički centar nastavlja sa nabavkom najsavremenije opreme, pa je tako na klinici za neurohirurgiju od danas u upotrebi ultrasonični respirator za operacije na mozgu i kičmenoj moždini. Prvi čovjek kliničkog centra Jefto Eraković kazao je ovim povodom da će primjenom ovog aparata doći do značajnih ušteda jer pacijenti neće biti upućivani van države. Pacijenti na klinici za neurohirurgiju moći će u buduće da obave složene operacione zahvate na mozgu i kičmenoj moždini, zahvaljujući novom aparatu koji je od danas u funkciji. Taj aparat plaćen je oko 120.000 eura i bit će od velike pomoći hirurzima u složenim operativnim zahvatima. On nam pomaže da uspješno uklonimo i precizno tumor. Njegova funkcija je da ultrazvukom usitni tumorsko tkivo, istovremeno ga aspirira, čuvajući okolne velike krvne sudove. Nabavku nove savremene opreme adekvatno prati i konstantno školovanje novog kadra, ističe direktor kliničkog centra. Od početka godine dobili smo dva nova mlada neurohirurga. Na tome se neće stati. Dakle, imamo 5 specijalista neurohirurgije zajedno sa 5 specijalizanata čiji je specijalistički staž u toku. Sa takvim kadrovskim kapacitetima u obavezi smo da našim doktorima omogućimo i sve tehničke inovacije i napretke koji su danas prisutni u savremenoj neurohirurgiji. Zaključili su da se samo na neurohirurškoj klinici obavi više od 300 operacija na godišnjem nivou i preko 7000 pregleda. Očekuju velike uštede u novcu jer nabavljeni aparat će direktno uticati na smanjenje broja upućenih pacijenata u zemlje regiona. Dugogodišnji crnogorski sportski novinar Ranko Jovović umro je u 67. godini u Podgorici. Jovović je bio dugogodišnji komentator radio televizije Crne Gore i izvještač sa mnogih značajnih sportskih manifestacija. Ostaće upamćen po prenosima utakmica rukometašica budućnosti i rukometaša Lovćena. Posljednjih godina radio je u Crnogorskom olimpijskom komitetu. Bio je dugogodišnji predsjednik Udruženja sportskih novinara i njegov član do posljednjeg dana. Obavljao je funkciju predsjednika Karate Saveza Crne Gore i Savezne Republike Jugoslavije. Jovović će biti sahranjen u četvrtak u 14 sati na Podgoričkom gradskom groblju Čepurci. Na redu su vijesti sporta. Sa nama u studiju kolega Milosav Milatović. Euroliga ponovo glavna tema u Podgorici. Upravo tako, Ivana, Morače će sutra pored Himke ugostiti prvog čovjeka elitnog takmičenja. Nakon ubjedljive pobjede protiv Mornara u 18. kolu ABA lige, košarkaši budućnosti okreću se Euroligi. Plavi sutra dočekuju ruski Himki, a tom meču prisustvovat će predsjednik elitnog takmičenja Jordi Bertomeu. Sjajna je stvar kada znate da skoro svake nedjelje u glavnom gradu imate utakmice najjače košarkaške lige u Evropi. Navikli su se brzo na to navijači budućnosti, a sutra će popularni Varvar imati priliku da nose svoj klub do 7. pobjede u sezoni. Budućnost dočekuje Himki od 19 sati i imaće priliku da se revanšira za poraz u prvom dijelu sezone. Himki mnogo bolje igra od kada je promijenio trenera. Oni su samo 2 pobjede iznad nas, tako da ćemo imati motiv više da ih pobjedimo. Nećemo čuvati energiju za meč protiv Partizana, već smo skoncentrisani na duel sa Himkijem. A u glavni grad sutra će doputovati i prvi čovjek elitnog takmičenja, Jordi Bertomeu. Kako se navodi u saopštenju kluba, Bertomeu će posjetiti prostorije aktuelnog šampiona ABA lige, gdje će ujedno i sastati se sa predsjednikom Draganom Bokanom, a također će prisustvovati utakmici. Podsjetimo, duel budućnosti Himkija možete pratiti samo na Novoj M. Crnogorski reprezentativac Mirko Ivanić karijeru nastavlja u Crvenoj zvezdi. Ivanić stiže iz Bate Borisova u transferu vrijednom 1.300.000 eura, pa se tako ispunila želja crveno-bijelih koji su već dugo vremena zainteresovani za Ivanića.
Crvena zvezda je ostvarila veliku želju. Uspjela je da nakon niza pregovora dovede u svoje redove našeg reprezentativca. Mirko Ivanić će uskoro postati član prvaka Srbije u transferu vrijednom 1.300.000 eura, koliko će se sliti na račun Bate Borisova. Ivanić je sinoć napustio trening kamp Borisovo Antaliji, pozdravio se sa saigračima i uputio se u Beograd na ljekarske preglede, posle kojih će uslijediti potpis ugovora i zvanična promocija. Vezista će sa Crvenom zvezdom potpisati ugovor na 3,5 godine sa mjesečnim primanjima u visini od oko 35.000 eura, prenosi Mozart Sport. A večeras nas očekuje El Clasico između Barcelone i Real Madrida, dok će Nikola Vučević na ovogodišnjem All Staru u Charlotteu učestvovati i u Skills Challenge-u. Slijede vijesti sa međunarodne sportske scene. Izgleda da će domaći navijači na No Campu drhtati dok ne bude poznat sastav startnih 11 u prvom meču polufinala Kupa Kralja između Barcelone i Real Madrida. Kao što je poznato, svu pažnju prije El Clasica pokupio je Lionel Messi, koji je povrijedio butni mišić na ligaškom meču protiv Valencije. Trener katalonaca Ernesto Valverde poručio je da će odluku donijeti pred sam početak derbija, koji se igra večeras od 21 sat. Nikola Vučević i drugovi položili su oružje protiv Oklahome, koja je savladala Orlando 132-122. Crnogorski centar odigrao je 34 minuta, postigao 17 poena, uhvatio 9 lopti i imao 5 asistencija. A Vučević, pored toga što će učestvovati na meču All-Star igrača, takmičiće se i u košarkaškim vještinama na prestojećem spektaklu u Charlotteu, koji se održava od 16. do 18. februara. Društvo iz regiona su mu Nikola Jokić i Luka Dončić. Spektakularan dan u Oreu. Prvak svijeta u Super G-u je Dominik Paris. Italijan je sa vremenom minut 24 sekunde i 20 stotinki fenomenalno odvozio vrlo zahtjevnu trasu koju nisu uspjeli da završe neki od favorita za medalju, poput Matijasa Majera, Marija Kavijezela, a potpuni krah doživjeli su norveški skijaši koji su ostali bez podijuma. Srebro je podijeljeno, uzeli su ga veteran Johan Klari i Vincent Krichmajer, koji su imali zaostatak od svega 9 stotinki. Toliko o sportu za večeras. Na Balkanskom poluostrvu 7. februara bit će pretežno sunčano. U pojedinim predjelima poluostrva moguća je kiša. U Crnoj Gori s jutra pretežno sunčano. Na sjeveru ujutru ili prije podne povećana oblačnost, moguća je i magla. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Ujutru ili prije podne ponegdje umjeren do pojačan sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od minus 7 do 8, najviša dnevna od 2 do 17 stepeni. U Podgorici će u četvrtak biti pretežno sunčano. Ujutro umjeren sjeveroistočni vjetar, jutarnja temperatura vazduha oko 5, najviša dnevna do 16 stepeni. U Crnoj Gori je jutros do 7 sati najviše snijega izmjereno na Žabljaku 75 cm, u Kolašinu 35, u Rožajama 16, na Cetinju 10, u Šavniku 7 cm, u Plavoj je izmjereno 5, u Pljevljima 2 cm snijega. Na skijalištu Javorovača utabanog snijega ima oko 70 cm, a na skijalištu Kolašin 1450 ima oko 60 cm snijega. Vijesti dana još jedno. Braća Vuksan i Vojin Marjanović ranjeni u pucnjavi kod ekonomske škole u Podgorici. Ranjeni van životne opasnosti, policija traga za počiniocem ovog krivičnog djela. Po jedan hitac pogodio u predilu stopala braću, dok njihov otac nije povrijeđen. Nastavljena potraga za još dvije osobe koje su stradale u nesreći koja se u nedjelju dogodila na Skadarskom jezeru. Kako su saopštili iz regionalnog ronilačkog centra, uslovi za potragu su izuzetno loši. U veliki problemi jer se pretraživanje dna može vršiti samo pipanje. 6 osoba do sada je preminulo, a nešto preko 200 oboljelo od gripa, kazali za našu televiziju iz Instituta za javno zdravlje. Broj oboljelih veći od epidemijskog praga. Virus infekcije gripa dokazan je kod 236 slučajeva virus tipa A, a kod jednog slučaja virus tipa B.
Predsjednik radne grupe za izmjenu izbornog zakonodavstva Branimir Gvozdenović narednih dana uputit će poziv svim predstavnicima partija koje učestvuju u radu radne grupe kako bi dogovorili dalji rad tog skupštinskog tijela. Iz vladajuće koalicije spremni da razgovaraju o više tema koje se tiču izbornog zakonodavstva i svih drugih tema koje se direktno tiču izmjene zakona koji su vezani za izborno zakonodavstvo. Brod za 3D geofizičko istraživanje crnogorskog podmorja Ramform Titan uplovio u naše teritorijalne vode, potvrđeno novo EM iz Uprave za ugljovodonike. Istraživanje počinje 10. februara. Sjutra pretežno sunčano do 17 stepeni. Pratili ste centralni dnevnik. Slijede turske serije Anđeli iza mog sina. Do gledanja.